Šitkinjo ne smije. Ne smije se oženiti tamo nekom metilivačkom vješticom. Ne smije se oženiti jeli sa mušikinjom. A od mušika izuzetak židovi i kršćani. Ne pomisli neko o židovi i kršćaka nisu kafiri, nisu mušici. Da kako su nego mušici. Ali izuzetak su ove dvije skupine mušika, čifuti i obožavaci križa. Dalje, kaže jedan od islamskih učenjaka, da sa mnom budu majmuni i svinje u kući, majmuni i svinje, draže mi je nego da bude neki novotar, neki znači sredbenik strasti. I ovdje, jeli navode, znači novotarija, u njihovo vrijeme bila je novotarija, jeli ti kaderija, puno rasprostranjena. Neki su ovako govorili u svom vremenu kad se proširili, jeli murđe i murđizam, znači taj liberalizam, ti znači koji ne tekfire nikoga, čak i kad je tekst jasan, kad je došlo tako u Kur'anu i Sunnetu, znači gdje se jasno vidi, ne treba tu, to razumije svak ko pročita, to razumije i onaj ko čita prevod značenja toga, a kamo je onaj ko razumije arapski jezik, prema tome svak je napadao one u svom vremenu. Tako danas je najveća fitna od tagutske uleme i taguta. Pa normalno da koristi, znači da pričam o tome, a ne mašem olovkom ovom, ne pišem nešto previše, ne upozoravam na tamo neke džebrije, na neke tamo havariđe. Iako smo pričali o tome, ali takih je malo ljudi. Tamo nekih, jeli, sekti koji Allah najbolje zna, više su izumrli, koji ne postoje tamo neke sekte. Ima već stotinama godina, neki se tamo tarikati, sufijski ugasili, ne postoje nikako. Pa šta imam sada da mašem, da idem protiv njih? Da govorim, oni izumrli, nema ih. Njihova novotarija nestala sa crkavanjem, sa krpavanjem njih samih. Ali danas tagutska ulema, vladari, njihove vojske, policije, otpadnici, murtadi, ti, to su danas najveći problem, Allah najbolje zna. To nam je danas najveći problem. To su ti koji uspostavljaju širk. Ulema tagutska sa svojim fetama uspostavljaju, ustoličavaju taguta, on uspostavi šejtanski zakon. On uspostavlja tu pagansku hijerarhiju, tu demonkratiju, znači sistem vladavine demona, uvodi znači satanizam. Odricanje znači od sljedbenika strast, od novotarija, od, kao na primjer, methilijevaca, obožavaca, dvoraca i ovih tabligija, sufija, rafidija. Nije samo znači ograničeno na srce, znači koji ne prezire, koji ne mrzi u ime Allaha srcem, takav je kafir, nema znači imana, nikoliko je gorušica, zrno gorušice, kao što se spominje u predajama. Znači srcem mora se kufr, širk i nevjernik mrzit, prezirat. A onda ima i govor. Znači treba da se govori ko je, jeli, ko zna i ko hoće i ko smije i ko može, treba da govori. A ima, jeli, još da se pokaže djelima, znači da se živi protiv njih, da se bori protiv njih. Ima i to, zavisi kad, kojim situacijama, kojim mjestima, jel uz pripremu koja je urađena još i prije. I od nekih znakova odricanja od novotara je i znači svakako suprotstavljanje s njima. Znači srcem svakako ga se moraš odreći, mrziti i tako dalje. Ali da mu se suprotstavljaš jezikom i da mu se suprotstavljaš djelima. I to ako možeš, najpreče, znači prvo je znači da se zlo mijenja rukom, to jeste na silu, i to nije kao što kažu ovi tamo tagutska ulema, kaže to je samo kod vladara. Kaže samo kod vladara da proglasi džihad. A kad napadne kafir muslimane, jeli, a tagut pobjegne, onda nema borbe, kaže nema emira. Nema. Pa pao je i abasijski hilafet, je pao, pa su muslimani uspostavili hilafet ponovo. Nije nikakvih problema bilo. Takozvani hilafet su uspostavili, a i kad je pao halifa, muslimani su se borili. Nisu imali halifu, nisu imali vođu. Pa je halal se bilo boriti. Znači oni izmišljaju te propise, ta tagutska ulema, pa su oni prvo opasni i od najboljih tih odličnih, super izvrsnih znakova, znači da se vjernik muvahid odreće tih zabludjenih novotara, tih sektaša, da ih se odreće, znači to je, znači da čini to
jezikom i da čini to rukom prvenstveno, znači ako može da promijeni zlo silom. A znači ta stvar što uvijek mora biti znači u srcu. Srce mora da voli i srce mora da mrzi. A ako može, onda najbolje je silom, najbolje rukom, kao što se spominje jeli, u hadisu. Rukom, pa ako ne može rukom, jezikom, pa ako ne može jezikom, u srcu to, znači mora srcem uvijek. Znači srce je uvijek prisutno. Pa ako može i rukom i jezikom, to još bolje. Ako ne može rukom, onda svakako uvijek je srce i jezik. A najbolje znači srce i jezik i ruka, znači i fizički. Mora se znači odreći i njih i njihovog puta. Znači da se odrekne, se odrekneš novotara i novotarije i da se odrekneš mušrika i širka njegovog. A ako je novotar, neki mali novotar, to jeste opet veliki griješnik, a musliman je, onda se odreće samo, jeli, njegovog tijela. Ne odreće se njega, znači odrecanje u značenju da ga protekfiriš. Ne može ga protekfirati ako nije učinio kufr i širk. I da nas Allah sačuva da protekfirimo onoga koga je zabranjeno protekfiriti. Mi samo protekfirimo onoga koga moramo protekfiriti, koga je obavezno protekfiriti. Bismillahirrahmanirrahim. Navode islamski učenjaci, davaju primjer kako će čovjek da se suprotstavlja novotaru. Jedan od načina, jedan od najboljih načina suprotstavljanja novotaru je da se čovjek pridržava suneta, kojeg su znači odbacili ti novotari, koga su oni ostavili. Znači tako je najbolje. A pošto je vjera potpuna, znamo znači da imamo sve objašnjeno u Kur'anu i sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači Allahov govor i sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem objašnjavaju do detalja sve, svaku stvar. Prema tome, samo držanje Kur'ana i suneta između ostalog čini da se čovjek suprotstavlja novotarima, da ih se odreće samim tim. Znači ono da se obožava Allah subhanahu wa ta'ala iskreno. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisin. Znači nije naređeno ništa drugo nego da obožavaju Allaha iskreno. Znači samo dovoljno je znači obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno i čovjek je riješio sve probleme. Obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno znači vjerovati ispravno, činiti dobra djela, pokoravati se Allahu i pokoravati se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. To je znači garancija. Samo obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno, iskreno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala znači i iskreno vjerovanje i čista dobra djela i tekfir taguta, sve to podrazumijeva, sve vrste tauhida, znači iskreno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala